gostujemo u Janji, ekipi Podrinja, ekipa koja je pod imperativom pobjede. Bodovi su im potrebni da bi nastavili svoju borbu za opstanak. Mi smo također pod imperativom, želimo pobjedu da bi riješili većinu stvari kada je u pitanju opstanak u ligi. Ekipa Podrinja je mlada, kvalitetna, motivisana, jako su angažovani u utakmici i sigurno su na domaćem terenu jako, jako nezgodni. Vjerujem u dobru igru svoje ekipe, silan motiv, dobar angažman, vjerujem u dobru utakmicu i usvajanje jako potrebnih bodova.